Pozdrav! U ovom tutorialu ću pokazati kako možete besplatno da registrujete iz.rs domen. Da biste to uradili, prvo treba da proverite na njihovom sajtu iz.rs da li je željeni domen slobodan. Evo, mi ćemo uzeti domen pod imenom demo.iz.rs i domen je slobodan. Možemo da ga registrujemo. Nakon toga treba se registrovati na sajt 000.webhost.com i kreirati nov domen. Samo ćete upisati domen i password. Mi smo to uradili i dobit ćete name server koji ćete upisati na sajtu freedns.afrai.org u meniju subdomeni. Idete na subdomen i prvo ćete na domen otići, ićete na još aktivnih domena i tu ćete naći iz.rs domen. Evo ga, izaberete iz.rs, type prebacite na ns, subdomen unosite samo test, demo i ovdje ćete unijeti vaš name server i to bi bilo to što se tiče registracije domena. Nakon toga sledi samo, treba da sačekate da vam domen postane vidljiv, a to će trajati između 24 i 48 sati. Nekad će to biti i ranije, zavisi sve. I vaš domen je registrovan. To bi bilo što se tiče same registracije, ali da biste registrovali domen, ovdje imate rok, znači ne kraći od 15 dana do 60 dana da pošaljete zahtjev za odobrenje domena koji mora da ispunjava određene uslove tog domena. Dakle, sve možete pronaći na njihovom sajtu. To bi bilo to što se tiče registracije iz.rs domena. Hvala.